utakmici, dobro veče, dobro došli na utakmicu 16. kola Super rukometne lige Srbije za žene između naših medicinara i ženskog rukometnog kluba Kikinde iz Kikinde. Ekipa Kikinde nastupa u sledećem sastavu sa brojem 11, kapitan ekipe Slađana Stepanović, 1, Selena Aleksić, 2, Jovanka Pejić, 5, Nikoleta Žižić, 6, Željana Radaković, 8, Milica Rađenović, 10, Ivana Simčev, 12, Mina Rackov, 14, Nataša Jovićin, 15, Emilija Lazić, 18, Ana Čubrilo, 19, Dušana Kovačić, 20, Milica Šicar i broj 21, Teodora Đukićin. Trener ekipe Dragan Mrakić, oficijalni predstavnik Milan Popov. A sada, medicina! Sa brojem 1, kapitan ekipe, Jovana Pejić. 2, Dunja Bradović. 4, Aleksandar Stamenić. 5, Jovana Milošević. 6, Suzana Čubela. 7, Aleksandra Stanisavljević. 8, Tijana Spasović. 10, Aleksandra Ručno. 11, Katarina Ridić. 12, Tamara Dišić. 13, Tamara Šobić. 15, Slađana Prelević. 16, Una Obrenović. 17, Nina Kažić. Igru 18, Danica Stojinković. Trener ekipe Tanja Podnar, oficijalni predstavnik Dejan Šobić. Utakmicu sude Marko Sekulić i Vladimir Jovandić iz Pančeva, kontrolor Dejan Lukićević, Beograd. Službenih lica, zapisničar Aleksandar Pajić, merilac vremena Igor Ćosić, glavni dežurni Daliborka Jovanović i dežurni lekar dr. Petrović Radivoj. Thank you.
Prvi gol na utakmici postiže Nikoleta Vidić, 0-1. I prva opomena na utakmici za igračicu sa brojem 15, Emiliju Lazić. Suzana Čubelo na parketu. Nadajmo se da nije povređena. Evo Suzana, ajmo da pozdravimo. Kapten za igračicu sa brojem 5, Nikola Tužižić. Prvi gol
faul za Slađu Premović, 1-1. Na drugoj strani, Jovanka Pejić, 1-2. Postiže svoj drugi gol, plus 2 za Kikin, 1-3. Gol i žuti karton, gol je postigla Jovana Pejić, a opomenu dobila igračica sa brojem 10, Aleksandra Ručo, 1-4. Aleksandra Stanisavljević, 2-4. Treći gol Nikola Kozižić, 2-5. Prvi se gleda sa utakmice i prvo isključenje na 2 minuta, isključena igračica sa brojem 5, Nikola Kozižić. A sad mora se izvesti igračica sa brojem 15. Slađana Prelić. Prvi gol Suzane Čudorove, rezultat 3-5. Emilije Lazić, prvi gol, 3-6.
6. Ekipa Kikinde i gde se vratila i Slučana Žižić. Jovana Perić, ajmo pozdravu Jovanu, ajmo da malo navijemo za devojke. Stojiku! Prvi gol Danice Stojiku, 4-6. Sada je žuti karton dobila igračica sa brojem 15, Slađana Prelević. Treći gol za Jovanku Pejić, 4-7. Sad ne vidiš da daš karton ove debele, radi isto. Novi gol Jovanke Pejić, četvrti, sada je 4-8. Timeout za ekipu Medicinara, posle 14 minuta 22 sekunde igre u prvom poluvremenu, aktuelni rezultat 4-8. Down, I'm on your way now. Walking through the fire.
Stojković. Drugi gol Danice Stojković, rezultat 5-8. Prvo isključenje za Aleksandru. A sedmorac izvesti igračica sa brojem 6, Željana Radaković. Pogađa Radaković. 5 medicinar, 9 Kikinda. Ima su oči,
gola! Četvrti gol Cezane Čubove, 8-10. Yeah!
Danica Stojković, treći gol, prvo mjesto medicinara, 11-10. Thank you.
Opomena Debele Gračice sa brojem 18, Danica Stojković. Ima se posljednji minut prvog poluvremena. Sedmerac ali izgleda da je Čubela sada povređena, zglob je u pitanju. Morat će se uzmanje na klubu, ajmo da pozdravimo gole na slavosti. To su da do sada 4 gola. Ana Linija cijeli metar primila u igri igračica sa brojem 15, Slađana Prelević. Drugi gol, Slađana Prelević, plus 3, 14-11. Učinići to Žižić. Završeno je prvo poluvreme utakmice između Medicinara i Kikinde koje su domaće rešile svoju korist rezultatom 14-11. Thank you.
posle prve dve četvrtine, Šabac vodi sa 4-2. Pred nama je drugo poluvreme utakmice 16. kola Super rukometne lige Srbije za žene između Medicinara i Vikinga. Posle prvih 30 minuta rezultat je 14-11. Srednjerac za ekipu Medicinara. Ajde, još čega igračica sa brojem 15, Slađana Prelević. Ostaje 14-11. Sa brojem 2, Jovanka Pejić. Prvo isučenje za Pejić. Hey!
Aleksandar Stamenić, Pustnik, 17-12. Svoj prvi gol postiže Milica Rađenović, 17-13. Teodora Đukićić, prvi gol.
18-16. Brnja Bradović, prvi gol. Sučana igračica sa brojem 18, Danica Stojiljković, ovo je njeno prvo sučanje. Na gol sada ide Tamara Grišića, na liniji od 7 metara, igračica sa brojem 21, Teodora Đukićin. Sa brojem 10, Aleksandra Ručnov.
Ručno! Treći gol. 22-17. Kompletna ekipa medicinara igra se vraća isključena na Stojković. Ručno! Četvrti gol Aleksandre Ručno, plus 6, 23-17. Kraj utakmice 12 minuta 14 sekundi, rezultat je 24-18.
Dušana Kovačić, prvi gol, 24-19. Thank you.
Teodora Đukićin, drugi gol. 27-23. Danica Stojković, šesti gol. 28-23. Novi gol za Nikoletu Žižić, 28-24. Peti gol za Aleksandru Stanović. 29-24. Stojković. Gol broj 7. 30-24. Novi gol za Nikoletu Žižić, 10. 30-25, završena je baražna utakmica na bazenu Šabcu. Vaterpolo klub Šabac, Budva, 10-8. Treći gol Slađe Prelević, 31-25. Đukićin, gol broj 3, 31-26. Aleksandra Stanović postiže svoj šesti gol, 32-26.
Ana Čubrilo. Prvi gol, 32-27. Danica Stojković, osmi gol, 33-27. Aleksandra Stanić, sedmi gol, 34-27, igra se poslednji minut utakmice. Zašto utakmica između Medicinara i Kikinde, koja je Medicinar rešio svoju korist rezultatom 34-27. Molimo za još jedan veliki aplauz, pozdravimo i naše devojke, ali i njihove rivalke iz Kikinde i preostalo da još progresimo najbolju igračicu utakmice. A za najbolju igračicu večerašnje utakmice proglašena je igračica sa brojem 2, Dunja Radović. Ekipa Kikinde je jednako dobra ekipa i mlada. Moja ekipa je zasluženo pobedila, uzeli smo tada bitna boda i sada ostaje da se spremamo za slop. Razvoj. A ja sam prvo. Baš ti prvo. Ništa. Ja bih prvo čestitao ekipu Medicinara na zasluženoj pobedi, Feri Koletnoj utakmici. Što se tiče nas, dobro smo otvorili utakmicu, igrali smo kažem, sasvim solidno i dobro do nekih 20-20 minuta utakmice. Posle toga smo pali i nismo uspeli da se vratimo. Nas već u subotu očekuje Aranđelovac, poslednje kolo junior, tako da
ćemo iskoristiti ove dve utakmice naradne da damo više šansu igračicama koje će ostati u klubu i naredne sezone. Medicinaru želim puno uspeha u play-offu. Ništa, ja čestitam i kolegi i ekipi Kikinde na fair i korektnoj borbi. Jedna mlada ekipa, trkački spremna, nisu imale snage u drugom poluvremenu. Mi smo malo dodale gas, prvo poluvreme nije bilo sjajno, ali već u drugom malo smo pojačale odbranu i iz te odbrane brze kontre i polukontre, što smo i realizovali, što je najbitnije. Meni je ova dva boda jako bitna, jer pre svega ekipa je pokazala i timsku igru i zajedništvo. Imamo nekih problema u koji nam se dešavaju. Evo sada i još jedna povreda Suzane Čubele. Ja se nadam da ćemo to sanirati do subote i da će biti spremna već za sljedeće kolo protiv Sloge. Ništa, ja čestitam svojoj ekipi. Još jednom ponavljam, pre svega timska igra. I idemo dalje, sljedeće kola. To je to. Srećan put, vidimo se. Hvala.